Poštovani gledalci radio televizije Zenica, dobro vam veći. Vi pratite centralni Zenica Info, slijedi vijesti dana. Izgrani nezaposlene osobe kojima je u oči izbora obećano po 100 maraka pomoći, danas su još jednom mirno protestovali tražeći isplatu obećani sredstava. Nakon nekoj incidenta koji se je dogodio iz pogona ArcelorMittala, danas iz ove kompanije pojasnili detalje. Upravni odbor Zavoda zdravstvenog osiguranja smijenjen zbog nepravilnosti u radu. Protestnim okupljanjem ispred biroa rada grada Zenica, a potom i mirnim protestnom šetnjom i okupljanjem ispred zgrade sjedišta Zeničko-Dobojskog kantona, neformalna grupa od 20 nezaposlenih sugrađana danas je ponovo tražila odgovore na pitanje zašto jednom broju nezaposlenih sugrađana nije isplaćena jednokratna pomoć od stotinu konvertibilnih maraka, a shodno prošlogodišnjoj uredbi o pomoći stanovništvu uslijed rasta indeksa potrošačkih cijena. Jedna od učesnica današnjeg protestnog okupljanja i mirne šetnje grupe nezadovoljnih nezaposlenih osoba u Zenici, Selma Kulačić, o svom problemu kaže. 26 godina sam na birovu, znači nikad mi nisu ponudili nikakav posao. Evo, ovu je bila ta neka jednokratna pomoć gdje su naveli znači, detalje šta trebamo mi uroditi kao osoba. Znači mi smo sve ispoštovali, uradili, otvorili žiro račun, izvadili cips, predali na biro, sve znači regularno. Međutim, da dođeš u banku, znači nakon svih tih uh, urađenih stvari, dođeš i kaže vama nije legla jedna jedina marka. A to nije znači deset osoba, dvije i po hiljede osoba nezaposleni koji nisu dobili ti sto maraka. Nama znači ne treba nića milostinja. Mi samo tražimo svoje pravo. Mi ako imamo to pravo, znači želimo. U službi za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona danas su nam rekli da direktor nije u zgradi, pa nas ne može ni primiti. Rekla nam je Medina Juhić, jedna od organizatorica ovih mirnih protesta, navodeći i ishod obavljenog razgovora u sjedištu Zeničko-Dobojskog kantona. primeiro nasseministas da área do social e político e seguiu rečeno nam je da oni nisu bili ni, u kakav, ni na kakav način uključeni u proces isplati jednokratnih pomoći, niti prečišavanje tih navodnih spiskova nezaposlenih osoba, ali da mogu utjecati, odnosno mogu da razgovaraju sa gospodinom direktorom Antom Pešćem, da nas primi i da obavi jedan razgovor Sa nama. Služba za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona jutro si je na svojoj zvaničnoj web stranici postavila obavijest vezanu za jednokratnu novčanu naknadu nezaposlenima. U njoj između ostalog navode da su zaprimili odgovor po zahtjevu za dodatnu uplatu sredstava, u kojem se između ostalo konstatuje da su uredbom propisani načini i rokovi ostvarivanja prava na uplatu navedene novčane pomoći, te da vlada Federacije BiH nije u mogućnosti udovoljiti navedenom zahtjevu. Uz ovo služba za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona obavještava da nastoje pronaći način za uplatu navedenih sredstava te će podnijeti inicijativu za izmjene i dopune navedene uredbe. Predstavnici neformalne grupe nezadovoljnih nezaposlenih iz Zenice, kako najavljuju, sutra planiraju odlazak za Sarajevo gdje će pokušati dobiti odgovore vezane za rješavanje njihovog problema u nadležnom ministarstvu Federacije BiH. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Menadžment kompanija Arcelon Mital Zenica je na današnjoj preskonferenciji upoznao predstavnike BH Media sa elementima, uzrocima i mjerama koje se poduzimaju da se više ne ponovi incident od 31. januara 2023. godine. Još jedan put je potvrđena informacija da je 31. januara ove godine u jutarnjim satima došlo do preljevanja i ispuštanja zamuljene vode u glavni kolektor, što je rezultiralo crvenom bojom vode u rijeci Bosni. Nakon sedmodnevne interne istrage utvrđeno je da je podzemni šaht koji je zatvoren 2019. godine oštećen zbog geoloških pomjeranja tla, što je rezultiralo pukotinom kroz koju je prolazila zamuljena voda. Na pitanje reportera radiotelevizije Zenica u kojoj je fazi reizdavanje vodne dozvole za ArceloMittal i hoće li ova incident uticati na proces izdavanja nove vodne dozvole, generalni direktor ArceloMittala Zenica, Nihil Melhta, je odgovorio. Uh, vodna je već bila nama. and it was very much in place. I, znači, imali smo it was based on our commitments which we had given to the government. Uh, na smo uh, vladi. now there is a confusion which is prevailing that can we take actions before the water separation? is done by citizensa Sada postoji jedna konfuzija da li mi možemo odvojiti našu vodu prije nego što se odvoji voda grada Zenice i naša voda? That is why it has been reopened for checking Zato ova vodna dozvola ponovo otvorena za provjeru But it is clear that see currently our water which is going into the river is as per the norms Ali je jasno da voda koja dolazi trenutno od nas i koja ide u vodu je prema normama. Now this water is a mixed water of city and Arselmiter. Ova voda je mik uh, miksirana, to je zajedno spojena uh, voda grada Zenice i voda Arsomitala Zenice. As soon as the water separated? Čim se voda odvoji, then we will realize that what next step we need to do. Onda ćemo shvatiti koji sljedeće korake mi moramo preduzeti. And we will take the required action. After that. i preduzet ćemo potrebne aktivnosti poslije toga. Za Zenica Info, Tajib Bajremović. U Bosanskom narodnom pozorištu Zenica protekli vikend izvedena je predstava Grobnica za Borisa Davidovića, kako je danas idamo, u režiji srbijanskog reditelja Zlatka Pakovića. Predstava je izazvala reakciju kluba zeničkih intelektualaca Sudija Gradiša, a onda su uslijedile kontrareakcije. Oglasilo se i Bosansko narodno pozorište povodom odigravanja predstave je grobnica za Borisa Davidovića kako je danas zidamo, a prije svega njenog sadržaja, klub zeničkih intelektualaca oglasio se poštojući pravo i slobodu govora, pravo i slobodu svakoga da izrazi svoje mišljenje, ali istovremeno, kako kažu, tražeći odgovornost za izneseno mišljenje. Na tragu smo i presuda Evropskog suda za ljudska prava, na tragu smo i Evropske komisije za prava i sloboda i ne možemo prešutiti da bilo koji način izražavanja, umjetničkog izražavanja, pa tako i pozorišna predstava, zadire u osnovna ljudska prava, a temeljno ljudsko pravo je presumpcija nevinosti. Ovdje također valja podvući da zbog traumatičnog iskustva u prošlosti, zbog izloženosti genocidu, ratnim zločinima, kako bošnjaka, tako i svi patriota ove zemlje, Bosne i Hercegovine, zaista sloboda ima posebne standarde koji sud naravno cijeni, ali i onaj koji je konzumira mora biti posebno osjetljiv po tom pitanju. Povodom saopćenja kluba zeničkih intelektualaca sudija Gradiša reagovao je glumac BMP-a Saša Hanđić. Dragi moji intelektualci, BMP je i prije pet godina širom otvorilo vrata Zlatku Pakoviću, Tada smo radili prestavu Bojte se Allaha, smisao života i smrti Čamila Sijarića. U prestavi smo jasno i glasno secirali idejne tvorce genocida u Srebrenici. Igrali smo je u Beogradu pod prijetnjama. Tada vas naš rad nije vrijeđao. Vrijeđao je neke druge ostrašćene nacionaliste. Danas u prestavi grobnica za Borisa Davidovića, kako je danas idamo, povlačimo paralelu između stalinističkog režima i sobstvene sadašnjosti. Govorimo o korumpiranosti pravosudnih organa, falsificiranju dokumentata, veleizdaji, igranju tuđim životima zarad prikrivanja brutalne krađe. Više sam imao potrebu da odgovorim na na nepismenost tog samog priopćenja koje smo mi dobili i na potpuno pogrešno tumačenje predstava. Ja ne znam da li je neko ko je pisao to, pošto nije ni potpisano, da li je uopšte gledao predstavu ili mu je neko samo to prepričao i dodatno me iznervirala i ta matrica kada god progovorite o korupciji, kada god progovorite o problemima u našem društvu, odmah ste mrzitelji i bošnjaka i mrzite i hijab i nikab i muslimane i Bosnu i Hercegovinu i negatoriste genocida i uvijek vas prozivaju za takve stvari. Smatram da zlopotreba vjerskih, nacionalnih i bilo kojih simbola, ne samo bošnjaka, nego i svih naroda u Bosni i Hercegovini nema mjesta u javnom prostoru i da što god može izazvati određen prijezir, određenu, određeno bacanje ljage ili narušavanje prensupcije nevinosti, u svakom slučaju zaslužuje da bude predmetom kritike, da jednostavno dođe pod lupu javnosti a ne razumijem zašto ovih dana se tako kritika teško podnosi. Oglasilo se i Bosansko narodno pozorište. Voljeli bismo da su naši intelektualci bili ovako glasni kada su u pitanju naši bijedni umjetničko-radnički statusi kao i uslovi rada u kojima godinama djelujemo i stvaramo više struko nagrađivane predstave kako u BiH tako i u regionu. Ali to nije u domenu populizma, pa nije ni vrijedno spomena navodi se u saopćenju BMP-a kojeg potpisuju Miroljub Mijatović, direktor, i Lajla Kaikčija, umjetnička rukovoditeljica. Za Zenica Info, Šeri Babić. U nastavku pogledajte i blog ostalih aktuelnosti. U velikoj sali gradske uprave Zenica, gradonačelnik Fuad Kasumović održao je sastanak sa saradnicima, a tema je bila organizacija obilježavanja 20. marta dana Zenice, a ove godine Grad Zenica slavi 587. rođendan. Prošle godine imali smo organizaciju Dana Zenice na zavidnom nivou i sve izgledalo veličanstveno. Želim da i sada na vrijeme krenemo sa realizovanjem svih neophodnih aktivnosti da se ovaj datum obilježi dostojanstveno i kako to priliči četvrtom po veličini gradu u Bosni i Hercegovini. Smatram da ste vi najkompetentniji da to organizujete na zavidnom nivou, zbog čega sam vam i ukazao povjerenje za cijelokupnu organizaciju Dana Zenice rekao je ovom prilikom gradonačelnika Sumović. Povodom medijskih natpisa i različitih tumačenja odluke o razrešenju Upravnog odbora javne ustanove Zavod zdravstvenog osiguranja Zemčko-Dobojskog kantona, koji je vlada Zemčko-Dobojskog kantona usvojila dana 20. januara 2023. godine na prijedlog Ministarstva zdravstva, vlada Zemčko-Dobojskog kantona želi ukazati na sljedeće. Prijedlog za razrešenje članova upravnog odbora javne ustanove Zavod zdravstvenog osiguranja ZDK upućen je zbog nepravilnosti u radu upravnog odbora koje su konstatovane u izvještaju o finansijskoj reviziji Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-dobojskog kantona za 2020. godinu. Ministarstvo zdravstva je u petak 3. februara ove godine poslalo na objavu javni oglas za imenovanje Upravnog odbora Zavoda zdravstvenog osiguranja Zenčko-Dobojskog kantona na period od četiri godine, koji će biti objavljan tokom ove sedmice u dnevnoj štampi na web stranici Zenčko-Dobojskog kantona. Zadatak novog upravnog odbora će biti da u saradnji sa vladom uspostavi efektivnu kontrolu finansijskih troškova i upravljanja Zavodom zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona jer se radi o sredstvima prikupljenim iz doprinosa na zdravstveno osiguranje koja su javna sredstva i moraju se trošiti u skladu sa propisima, a u cilju bezbjeđenja kvalitetne zdravstvene zaštite svih osiguranika. U Bosanskom narodnom pozorištu Zenica počele su probe za predstavu za djecu avanture malog zvijezdana. Premijerna izvadba ove predstave je najavljena za početak mjeseca marta. Prema riječima reditelja Željka Miloševića, odrastati srećan velika je, ali ne i najveća vrijednost koju može život da nam podari. Da bi se to istinski dogodilo, to jest ostvarilo, naše srećno odrastanje, potrebno je mnogo lijepih stvari da se sretne i umnoži na raskrsnici vremena u kojem počinje ulica putovanja koju odabere naše djetinstvo i život. U predstavi igraju Anđela Ilić, Lana Zablotski, Adna Kaknjo i Adem Smajlhođić. Ovogodišnja skijaška sezona za članove ski kluba Z2010 počela je odličnim nastupom Dajre Duraković i Tejre Šahbazović na ski kupu Srebrna lisica na Bjelašnici i otvorenom prvenstvu općine Pale koje su održane od 2. do 4. februara. Prvog dana takmičenja na programu se je vozio slalom za kategorije U12, U14 i U16. Dajra Duraković osvojila je prvo mjesto u kategoriji U14, dok je Tajra Šahvazović osvojila četvrto mjesto u kategoriji U16, a Pašali Orhan je zauzeo peto mjesto. Drugog dana takmičenja vozila se je disciplina vele slalom za kategorije U8, U10, U12, U14 i U16. Nastupila su 190 takmičara u kategoriji U14 Dajra Duraković, članica ski kluba Z2010, osvojila je prvo mjesto dok je Ena Blažević bila deveta, a Orhan Pašalić osvojio je sedmo mjesto. Trećeg dana takmičenja na ravnoj planini vozila se disciplina vele slalom za kategorije U8, U10, U12, U14 i U16. U kategoriji U14, U16 Dajra Duraković i Tejra Šahbazović osvojile su prvo mjesto. Orhan Pašalić trku je završio na osmom mjestu. Za Sport Info, Neđad Glibo. Gledali ste centralni Zenica Info. Za više aktuelnosti posjetite naš portal zenicainfo.ban. Hvala vam na pažnji i doviđenja.